Dobar dan, tačno je 12 sati i vrijeme je za prvi dnevnik. Ovo su vijesti dana. Putin zaprijetio Južnoj Koreji. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine u Austriji na sastanku ministar vanjskih poslova strategije Europske unije za Dunavsku regiju. Lana Pudar ide po novu medalju na Evropskom prvenstvu u disciplini 100 metara delfin. Ruski predsjednik Vladimir Putin je upozorio Južnu Koreju da bi napravila veliku grešku ako bi naoružala Ukrajinu u ratu protiv Rusije. Njegovi komentari dolaze nakon što je Seul rekao da razmatra takvu mogućnost, kao odgovor na novi sporazum između Rusije i Sjeverne Koreje o međusobnoj pomoći u slučaju agresije na jednu od zemalja. U međuvremenu iz State Departmenta je saopšteno da su veoma zabrinjavajuće izjave ruskog predsjednika o tome da bi Moskva mogla isporučiti oružje Sjevernoj Koreji. Ruski predsjednik Vladimir Putin je zaključio posjetu Vijetnamu i Sjevernoj Koreji prijetnjom Južnoj Koreji. Nakon što je iz Seula objavljeno da će ponovo razmotriti mogućnost isporuke oružja Ukrajini kao odgovor na rusko-sjevernokorejski sporazum koji uključuje uzajemnu odbranu u slučaju agresije na jednu od zemalja, Putin je upozorio Južnu Koreju da bi napravila veliku grešku ako odluči opskrbiti Kijev oružjem. U tom slučaju reakcija Moskve bi bila vrlo bolna po Seul, dodao je Putin. U obraćanju novinarima u Hanoju nedugo nakon raskošne posjete Pjongjangu, gdje je sa sjevernokorejskim vođom Kim Jong-unom potpisao odbrambeni pakt, ruski predsjednik je kazao da Rusija nije tražila pomoć Sjeverne Koreje u sukobu u Ukrajini. Što se tiče mogućnosti da na neki način iskoristimo sposobnosti jedni drugih u ovom sukobu, mi to ne tražimo. Niko nam to nije ponudio. Dakle, nema potrebe. Sporazum Moskve sa Pjongjangom izazvao zabrinutost na zapadu. Posebno Putinova izjava da bi Moskva mogla isporučiti oružje Sjevernoj Koreji kao odgovor na to što zapadne zemlje naoružavaju Ukrajinu. Veoma je zabrinjavajuće. To bi destabilizovalo Korejsko poluostrvo i potencijalno, u zavisnosti od tipa oružja kojim ih budu snabdijevali, može narušiti rezoluciju Vijeća sigurnosti UN-a koju je Rusija podržala. Zbog toga ćemo nastaviti da sarađujemo sa našim partnerima u regiji, Južnom Korejom, Japanom i drugima, da bismo odgovorili na prijetnju koju predstavlja Sjeverna Koreja. Kršenje rezolucije Vijeća sigurnosti UN-a i ugrožavanje nacionalne sigurnosti Južne Koreje podrškom Sjevernoj Koreji negativno će utjecati na odnose između Južne Koreje i Rusije. U međuvremenu američki senatori Lindsey Graham iz redova Republikanaca i Richard Blumenthal iz redova Demokrata poručili su da je Putinova posjeta Sjevernoj Koreji dodatni razlog da Sjedinjene Države uvrste Rusiju na listu država sponzora terorizma. Moramo pojačati našu igru kada je riječ o Rusiji i posljednji alat koji možemo iskoristiti je da Rusiju označimo državom sponzorom terorizma. Iako taj prijedlog dvojica senatora pokušavaju progurati još od 2022. godine, administracija predsjednika Joe Bidena se ne slaže da je to učinkovit način da Rusija bude pozvana na odgovornost zbog Ukrajine. S druge strane, iz Moskve su poručili Vašingtonu da će diplomatske veze biti ozbiljno narušene, možda čak i prekinute ako Rusija bude dodana na listu država sponzora terorizma, na kojoj se već nalaze Iran, Sjeverna Koreja, Kuba i Sirija. Održava godišnji forum Europske strategije za Dunavsku regiju. Na forumu je visoki predstavnik Europske unije za vanjsku politiku i sigurnost, Josep Borelj, te ministri vanjskih poslova zemalja Zapadnog Balkana. Planiran je niz sastanaka i aktivnosti učesnika, a ključne teme saradnja u vanjskoj i sigurnosnoj politici i proširenje Europske unije. Na sastanku ministara i grupe prijatelja Zapadnog Balkana prisustvovaće i šef BH diplomatije Elmedin Konaković, a bit će razgovarano o pridruživanju Zapadnog Balkana Europskoj uniji kroz postepenu integraciju. Tokom boravka u Austriji Konaković će održati bilateralni sastanak sa Boreljom, a na kraju posjete u Beču će prisustvovati obilježavanju 29. godišnjice genocida u Srebrenici. Ministrica odbrane Češke stigla je u Bosnu i Hercegovinu sa veteranima koji su bili u misiji u Bosni i Hercegovini. Nakon sastanka sa ministrom odbrane Bosne i Hercegovine Zukanom Helezom u Tomislavgradu, odaće počast u Stjepencima na mjestu stradanja pripadnika čeških mirovnih snaga SFORA, poginulih u helikopterskoj nesreći 25. septembra 1998. Obilježavanju će prisustvovati ambasadorica Bosne i Hercegovine u Pragu,
Martina Milinarević, kao i članovi Češke delegacije u Sarajevu. Prilikom dolaska pred zgradu opštine Tomislavgrad bit će izvršena svečana smotra počasne jedinice oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Da bolest i ona najteža ne bira, dokaz je svakim danom sve više. No onkološkim pacijentima je čini se najteže. Pogotovo onima sa područja Tuzlanskog kantona koji nemaju mogućnost zračenja u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli. Nakon niza bezuspješnih pokušaja i pada tendera, linearni akcelerator sa pratećom opremom još nije nabavljen i ta agonija traje već duže od godinu. Zato vrijeme na terapije koje život znači oboljeli odlaze u kliničke centre van Tuzlanskog kantona, u nadi da će biti izliječeni. Kroz tešku životnu borbu već 14 godina prolazi i Meliha Buljubašić iz Doboja, koja boluje od karcinoma. Spas jedino može pronaći u klinici u Turskoj, gdje će za 4 ciklusa terapija potrebno izdvojiti čak 63.000 eura. Buljubašić i njena porodica nemaju taj novac, a vremena je sve manje. Nakon operacije dojke prije 14 godina i prolaska procesa hemoterapije i zračenja u BiH i Turskoj, Melihi se teška bolest prije 3 godine ponovo vratila. Ovoga puta agresivnije sa metastazama na prsnoj kosti i plućima. Pomoć je i tada pronašla u Turskoj s obzirom na to da u našoj zemlji mogućnosti za liječenje nema. Godinama krećemo s borbom sa razno raznim terapijama, onkološkim, imunološkim, pametnim, ne znam ni ja, da je to već sve nešto iscrpljeno i nešto je davalo efekta, bilo je to manjih progresija, regresija kroz bolest. Posljednji kontrolni pregled u aprilu ove godine je pokazao da se Melihi bolest ponovo vraća. Slamka spasa za ovu nezaposlenu majku dvoje djece, koju je i suprug preminuo prije 3 godine od opake bolesti, je ciljana terapija u Turskoj. U 4 ciklusa. Da bi se poslije radio kontrolni CT i PET CT da se vidi da li ima napretka, a jedan ciklus te terapije košta 15.750 eura. Zdravstveni sistem i fondovi za liječenje Melihi ne mogu pomoći da dođe do prijeko potrebnog novca za liječenje, ali mogu dobri ljudi. Možete je kontaktirati putem broja 061 646 771. Ali je žalosno kad imate priliku i dobijete priliku da produžite život, da nastavite da živite, a dođete do te prepreke, do novca kojeg nemate. I onda se svjesni da je barijera između života i smrti samo taj novac. Sličnu bitku već više od godinu dana prolaze i onkološki pacijenti u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli, čija granica između života i smrti je mala. Na radioterapiju odlaze i u kliničke centre u Banja Luku, Mostar i Zenicu. Tender za nabavku linearnog akceleratora zbog žalbi ponuđača je poništavan nekoliko puta. Nabavka i proces raspisivanja postali su predmet interesovanja istražnih organa, a sve zbog sumnje u pogodovanje nekome od dobavljača. Je li formirana nova komisija za raspisivanje tendera, kao i koliko onkoloških pacijenata je danas na listi čekanja, te kada će konačno linearni akcelerator biti nabavljen, neka su od pitanja koja smo ko zna koji put namjeravali postaviti menadžmentu UKC-a. Odgovor iz pres službe do zaključivanja ove priče nismo dobili. U organizaciji Udruženja mladih Odraz, a pod pokroviteljstvom opštine Doboj Jug, u ovoj opštini je održan 3. Sevdah Fest. U takmičarskom dijelu je nastupilo 7 mladih izvođača. Cilj događaja je njegovanje sevdalinke i osiguravanje njenog mjesta i društvene uloge u vremenu koje dolazi. Prvi Sevdah Fest u Doboj Jugu održan je 2019. s ciljem da postane tradicionalan. Zbog pandemije uslijedila je trogodišnja pauza da bi ovih dana bio održan 3. Sevdah Fest. Prepoznatljivi smo kao mjesto ugodnog življenja, ali da između ostalog budemo prepoznatljivi i po našoj tradicionalnoj muzici, po sevdahu. U revijalnom dijelu publika je uživala u sevdalinkama izvođenim uz saz, ali i dostignućima mladih iz škole harmonike iz Doboja. I veoma je teško pjevati uz saz, znaš, ne pokrivate nikakav orkestar, nikakva, znači, i dolazi do izražaja emocija i sevdalinka. Nama je harmonika sve. Kroz nju pokazujemo kakvu dušu imamo, pokazujemo apsolutno sve emocije svoje. Sa razvojem medija i sevdalinka je dobila novi zamah, posebno među mladima. Jako sam sretna što sam, jel imam priliku da učestvujem na ovakvom jednom festivalu i da dam svoj doprinos u očuvanju
naše sevdalinke, naše tradicije i onoga što zaista, zaista vrijedi. Pokrovitelj ovogodišnjeg Sevdah festa bila je općina Doboj Jug. Nastavimo evo zajedno, dakle, iz budžeta izvojiti sredstva za jednostavno naše građane koji evo su domaći ovdje uz jaku privredu, evo jaku dijasporu, da napravimo da se lijepo jugodno osjećaju u općini Doboj Jug. U takmičarskom dijelu nastupilo je 7 mladih izvođača. Ispred Vedina Mustafića iz Srebrenika i Amre Aljić iz Živinica pobjedio je Almir Mustafić iz Vogošće. Iako je ostao bez plasmana među 3 najbolja, 12-godišnji Armin Kerić iz Sanskog mosta sve nas je počastio sevdalinkom koju je izvodio. Razbole se sultan Sulejmane aman, aman padišah, 7. dana šehri Ramazan aman, aman Ramazana. Iako je ljeto kalendarski tek stiglo, nepodnošljive temperature već odavno su tu. Zbog ekstremno visokih temperatura u našoj zemlji, Federalni hidrometeorološki zavod je izdao crveno upozorenje za šire područje Bosne i Hercegovine. Ekstremne vrućine haraju Evropom, Sjedinjenim državama, Bliskim istokom i Indijom. Toplotni valovi uvijek su se događali, međutim klimatske promjene, upozoravaju stručnjaci, čini ih sve intenzivnijim i češćim. Vrućine ističu ubija više osoba od uragana ili poplava širom svijeta. Ograničite vrijeme provedeno vani što je više moguće, posebno tokom dana. Pijte što više tečnosti, bez alkoholnih pića, naravno što više vode i provjeravajte one koji su osjetljiviji. Igramo ruski rulet sa našom planetom i trebamo izlaznu rampu sa autoputa ka klimatskom paklu, a istina je da imamo kontrolu nad volanom. I za kraj dnevnika informacije o vremenu. Jutros je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Najniža temperatura u 8 sati izmjerena je na Sokolcu 17 stepeni, a najviša u Mostaru 28 stepeni. Danas u Bosni i Hercegovini sunčano i vruće uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 34 do 40 stepeni. Prvi dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i povjerenju i doviđenja.